U četvrtak veče u podgoričkom lokalu Alan Ford održana preskonferencija povodom najave četvrtog po redu jazz festivala Whitefield. Skepticizam koji je bio prisutan u početku da jazz ne ide uz crnogorske vrlet i da lokalno stanovništvo nema interesovanje za ovu vrstu muzike, istopio se kao i svaka besmislica u sudaru sa realnošću. A činjenice govore da je dvodnevna jazz fešta u Bijelom polju već nekoliko godina i više nego uspješna. Ovogodišnji promoter jazz festivala je jedan od najpoznatijih bubnjara sa ovih prostora. Čovjek čija snaga zvuka i nevjerovatna energija bubnjeva mogu da se porede sa magijom. Dragoljub Đuričić je na pitanje šta je to sve za njega jazz odgovorio. Na neki način sve je jazz. Ono što ja mislim da je umjetnosti sada ta vrsta združenosti. Leonard Cohen je pisao odličnu ljubavnu poeziju, ali su ljudi prestali da čitaju. Onda je on naučio tri akorda i počeo da pjeva da bi ga neko čuo šta je on to napisao. Mislim da je, i to je jazz, sve je jazz. Jazz je po meni jedna sloboda. Na veliko zadovoljstvo publike svoje umijeće na fruli je prikazao i čovjek koji je odavno shvatio da muzika počinje tamo gdje nestaju riječi. Bora Dugić je poslije 15 godina posjetio Podgoricu. Oni ljudi koji su spretni, koji su pre svega dobri džezeri u jednom elementarnom smislu, šta znači biti džezer, oni to znaju na fantastičan način da iskoriste. I ima ih koji to koriste i ja se vrlo radujem što ta muzika nastavlja da živi, istina u nekom drugom obliku, ali ćete uvek prepoznati taj balkanski duh u svim tim numerama koje su na toj muzici zasnovale, ma koliko ga sakrili za truba, saksofona, aranžmana, udaraljke itd. Crnogorski književnik i publicista mlađe generacije Mirko Rakočević, ujedno i direktor ovog festivala, optimista je po pitanju ove manifestacije i pozvao je sve da posjete Bijelo polje prvog vikenda jula. Ja se nadam da će i ove godine program jazz festivala u Bijelom polju otvoriti ta vrata da ne samo iz Podgorice, već i sa Primorje i cijele Crne Gore ljudi dođu da se druže na prelipa dva dana i dvije večeri. Fantastičan spoj zvuka frule i bubnjeva upotpunilo je muziciranje Peđe Jankovića na harmonici. Nevjerovatno, ali istinito. A što bi Dragoljub Đuričić rekao, sve to jazz.